إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين رضوان الله تعالى علينا وعليهم أجمعين ثم أما بعد Hvala neka je uzvišeni Allah, gospodar svih svjetova, onako kako njemu priliči. On ima uzvišena svojstva i prelijepa imena i zbog toga je on jedino istinsko božanstvo koje zaslužuje da se obožava, jedan jedin je i nema sudruga ni u čemu, subhanahu wa ta'ala. Poslao je svoga roba Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam sa istinom i uputom da je uzdigne iznad svega na ovom svijetu kako bi dominirala i kako bi ljudi živjeli sa jasnim dokazima i na jasnim stazama i putevima na dunjaluku, a postigli sreću na vječnom ahiretu. Neka su najlepši i najpotpuniji blagoslovi i salami od uzvišenog Allaha na Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu Ahlul Bejt, na sve njegove ashabe i na sve sledbenike istine i upute u sudnjega dana. Amin, ja robbal alamin. Uvažena braćo, poštovani vjernici, učenjaci, ulema, oni su naslijedili najvredniji miras i najvažnije vrijednosti. To je miras Allahovih poslanika. Oni iza sebe nisu ostavili ni dinare ni dirheme, već su ostavili znanje. Allahovi poslanici su ljudima govorili prenoseći riječi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala i potpisujući svoje izjave tvrdeći da je to stav objave i gospodara svih svjetova. Nakon Allahovih poslanika, tu najveću odgovornost i najveću obavezu su preuzeli učenjaci, oni koji poznaju vjeru, oni koji čitaju Kur'an i sunnet Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Taj emanet na plećima je teži nego da se navale sve planine, cijela zemlja, sva mora, okeani i svi sedam nebesa. I zato je Imam Ibn Qayyim napisao jednu knjigu koju je nazvao I'lamul Muwaqi'in, obznana onih koji potpisuju min Rabbil Alamin, od uzvišenog Allaha Đalešanuhu. I zato ulema mora da priča i da govori onako kako je objavljeno sa neba. Blago onima koji ovaj ispit polože, a teško onima koji svjesno izvrću Božje propise, Božje riječi i Božji vjerozakon.
Argumenti su tu, samo ih treba ispravno razumjeti i na ispravan način protumačiti i upotrijebiti. Ovaj život je ne samo za ulemu i učene, već za sve ljude trajni ispit. Otkako čovjek se rodi, posebno otkako postane punoljetan, pa do zadnjeg izdisaja, mi smo u svakom momentu i u svakom trenutku u belaju, a belaj znači iskušenje, na ispitu. Iskušenja se stalno nude i postavljaju pred nama i napadaju naša srca, naš razum i blago onome ko položi ispite na svim tim iskušenjima, a položit će onaj kome uzvišeni Allah bude olakšao, a taj prije svega bude htio uspjeh i da ispravno postupi u svakom momentu. Kao što kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, hadis koji bilježi imam Muslim, tu'radu al-fitanu 'ala al-qulubi kal-hasiri 'udan 'uda. Izazovi, iskušenja ili fitne se napadaju u srca tako često i tako brojno, isto kao što su, kao što je pruće na hasuri ispletenoj od pruća blizu, jedan do drugog, tako su česta ta iskušenja. Neprestano i stalno smo na ispitu i pred izazovima i iskušenjima. Allah Dželešanuhu je najbolji zaštitnik i najbolji oslonac i objavio je jednu suru po sredini svoje knjige koja se zove sura El Kehf, što znači pećina. U njoj je Allah Dželešanuhu spomenuo glavna iskušenja i glavne fitne na koje ljudi nailaze. To je iskušenje u vjeri kroz priču o stanovnicima pećine, iskušenje iblisa koji je odbio da se pokori Allahu Dželešanuhu, iskušenje u imetku kroz priču o vlasniku dvije najljepše bašče, iskušenje u djeci rekavši da su djeca ukras ovoga svijeta, iskušenje u znanju. Malo prije smo rekli kako da se postupi po znanju. Valja emaneti iskušenje znanje iznijeti. Da istinu govoriš, a ujedno da se nikada ne uzoholiš. To je suština iskušenja koje se nudi kroz znanje. I iskušenje vlasti kroz tri vladara koja je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u ovoj suri. I Allah je propisao sunnetom Resulullah alaihi salatu wasalam da se ova sura uči najmanje sedmično, petkom, i ona svojim značenjima i svojim riječima i harfovima štiti čovjeka koji je uči i koji je razumije i studira od džume do džume, da ne padne na ova iskušenja koja su pred svima nama. A također zamislite, Resulullah je propisao da se uči, da se uče početni ajeti ove sure, prvih desetak ajeta, stalno kao zaštita od najveće fitne i najvećeg iskušenja, a to je fitnetul mesihi dađal. Fitna dađala, najvećeg lažova koji će tvrditi da je misionar, kasnije poslanik i na kraju da je božanstvo koje ljudi trebaju da obožavaju mimo Allaha subhanahu wa ta'ala.
Resulullah kao zaštitu od ovog iskušenja preporučio učenje sure Kehf. I svojim nazivom pećina, ona je utočište, ona je sklonište vjernicima i vjerničkim srcima od svih ovih iskušenja, naravno. Uz uslov da je razumijemo dobro i da živimo po njoj. I da živimo po njoj. Osvrnut ću se kratko na iskušenje vlasti kroz tri vladara koja je Allah ovdje spomenuo. Prvi je vladar koji se u arapskoj terminologiji perzijski imperator, koji se u arapskoj terminologiji spominje da je to bio Dikjanus, koji je ljude koristio vlast da odvraća ljude od istine, od pravoga puta, prisiljavajući ih da se odmetnu od Allahove dželešanuhu vjere, pa se je mala skupina ljudi od njih, sedam mladića, suprotstavila tome, naređujući dobro i odvraćajući od zla, koliko je bilo to u njihovoj mogućnosti i u njihovim dometima, pa im je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dao izlaz kroz onu poznatu priču i sanu pećinu 309 godina. Drugi vladar je vladar iz priče Hidra ili Hadra i Musa alaihi salatu wasalam, za koga kaže Hadr: وَكَانَ وَرَاءَهُمْ مَلِكُ يَأْخُذُ كُلَّ سَفِينَةٍ غَصْبًا. A iza siromašnih ljudi je bio vladar koji je vlast koristio da ljudima uzurpira njihova prava, njihove imetke i njihova dobra. Svaku je lađu uzimao, otimao i uzurpirao ljudima. Pa se je Hadr ili Hidr suprotstavio kako je mogao. Oštetio je tu lađu da bi je zaštitio za siromašne ljude, miskine i one kojima je ta lađa bila i metak i sredstvo za preživljavanje. Ova prva dva vladara su pala na iskušenju vlasti. Jedan je otišao u jednom smjeru, drugi u drugom smjeru. Jedan je odvraćao ljude od njihovog ispravnog ubjeđenja, a drugi je koristio vlast da bi ljudima uzurpirao njihov hak i njihove imetke. Treći vladar je Dhulqarnejn. Pobožni vladar kome je Allah dao vlast, koji je i snagu i moć i vojsku, a on nije rekao: ja ću da brinem o sebi, o svojoj zajednici, nego je obišao cijelu zemaljsku kuglu od istoka do zapada da naređuje da se čini dobro i da odvraća od zla. Koristio je ove potencijale vlasti da bude u službi istine i Allahove dželešanuhu vjere. I jedino ako se tako postupi, ispit je položen uspješno. Pa je sreo tri naroda i uspostavio je princip vrednovanja, nagrađivao dobročinitele, poštene, moralne, vrijedne, karakterne ljude, a kažnjavao nasilnike još na ovom svijetu. A posebno je zanimljiva priča njegova sa narodom koji je bio na granici ropstva, koga su uznemiravali Jeđuđ i Međuđ. Pa su oni zatražili pomoć od Dhulqarnejna. Šta je on uradio? Priča koja je puna pouka i poruka za one kojima je Allah razum dao, pa ga oni koriste i čitaju Božije smjernice. Nije im on sam napravio zid i branu između potlačenog naroda i nasilničkog naroda, ne. Iako je to mogao, nego je rekao: vi morate da naučite vještinu borbe na Božijem putu, vještinu odbrane,
Vi morate da se educirate, da se obrazujete i da naučite sve zanate koji su vam potrebni da se sami branite i da sebi dostojanstvo obezbijedite. Pa je rekao, ja ću praviti, a vi mi dodajte komade gvožđa koje je on izlio, a na kraju natopio bakrom ili olovom, a onda je tom narod rekao, puhajte. Dao im je da učestvuju. Ovo je dokaz da je islam vjera aktivizma i rada i truda i da je jedna od pojava i devijacija protiv koje se islam najžešće bori, a to je ljenost i to je nemar i to je pasivnost. Možete da puhate, puhajte, ali učestvujte. I kažu učenjaci, Dhulqarnejn je koristeći blagodati pravedne vlasti jednom narodu koji je molio za spas i za opstanak, obezbijedio dostojanstvo i slobodu i ponos na ovom svijetu da sami sebe zaštite. Braćo moja draga, sve što postoji na ovom svijetu treba da bude sredstvo da služi istini. Mi smatramo svetim jedino istinu, to jest Božju riječ, i sve drugo što postoji treba da nam služi kao sredstvo ovom uzvišenom cilju. Ako bilo koje sredstvo, pa čak i porodica, i kuća, i posao, i dijete, i imetak, i vlast, i pozicija, bilo šta postane cilj za sebe, da te odvraća od Božijeg puta, čovjek je upao u jednu dozu prijestupa, žestokog prijestupa, da ne kažem, neku vrstu maloga širka, mnogoboštva, kojeg čini, a to je jedan od najvećih dakle, grijeha. I nema dostojanstva i ponosa ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam dok ne ispuni, dok ne bude slijedi ovaj put. Dok ne budemo imali na svim nivoima, na svim stepenima, na nivou ummeta i šire i manje, i globalnije i lokalnije, dok ne budemo imali ljude koji imaju mogućnost da povežu između potencijala pojedinaca, genijalnosti, nadarenosti pojedinaca, naše omladine, naših genijalaca i Božjih dobara koje imamo na zemlji svugdje oko nas. To je uradio Dhulqarnejn. On je koristio prirodne elemente, metal, gvožđa, bakra, olova i drugih Božjih blagodati i snagu i potencijal ovog naroda i došlo se je do dostojanstva. I braćo moja draga, shvatimo vjeru potpuno. U potpunosti uđimo u Božju vjeru. Nemojte da dozvolimo da se ponašamo kao prijašnji narodi koji su uzeli dio knjige, dio vjere koji im odgovara, a drugi dio su bacili iza leđa, a što Allah žestoko kori u Kur'anu časnove. Nemojmo da budemo kao oni koji su uzeli kao maksimu i pravilo onu izreku iz vremena rimske carevine i imperatora, Bogu Božije, a caru carevo. Izreku koju pripisuju ne bespravno i bigajri hak Isau a.s. a Isa nikada nije rekao tu riječ. Da uredimo prostor džamije i oko džamije kako Allah hoće, a sve van džamije da uredimo kako neko drugi hoće. Ne. Zemlja je cijela Božija. I ako ne budemo od onih koji demonstriraju islam, moral, istinu, karakter, Kur'an i sunnet na svim mjestima i na svim nivoima, nismo shvatili vjeru. Vjerujte da smo promašili
razumijevanje Božijeg vjerozakona i razumijevanje Allahove vjere. Ali raduje, raduju rijeke ljudi, klanjača, koji su sve jači i najvažniji faktor u društvu. I oni trebaju da budu, jer oni su nosioci dobra. Prije svega za sebe, za svoje familije, za svoje mahale, za svoj komšilu i za cijelu zajednicu. Rijeke mladih i starijih i srednjovječnih ljudi koji sve što rade vagaju na Božjoj vagi, na nebeskoj vagi, na vagi Božje objave, Kur'ana i Suneta Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Jedino je to put i garancija da na ovim svakodnevnim ispitima koji nam se nude i koji nas napadaju sa svih strana, naša srca i našu vjeru položimo i da kažemo gospodaru svih svjetova kad ga sretnemo: gospodaru naš, mi smo čuli tvoju objavu kako nas pozivaju da se odazovemo, pa smo se odazvali i povjerovali i slijedili tvoje poslanike. Gospodaru, ti nam se smiluj i ti nas uputi na pravi put. Povećaj nam uputu i nagradi nas onako kako nagrađuješ svoje najodabranije, najpametnije, najsvjesnije robove. Amin. Ja Rabbel Alemin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف صفيه. وقال ربنا عز وجل من قائل مخبرا به وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله